Za formiranje regije godinama se zalagao Marko Pavić. Nakon što je Prijedoru vraćen status grada i centar javne bezbjednosti, ovo je bio logičan potez, kaže gradonačelnik. Priznaje da je pomoglo i to što je predsjednik stranke koja je u vladajućoj koaliciji. Mi smo jedina sad od regija koji nema praktično ni jedne institucije republičke ovdje. Imamo i regiju Istočno Sarajevo gdje ima fond zapošljavanja i još neke institucije, a mi nemamo. Fakulteti, studentski domovi, sve je to što Prijedoru nedostaje. Znači, kad se institucionalno organizujemo, onda ćemo krenuti u ovu aktivnost. Ovo je dobro pitanje za svi u nas, da razmišljamo i osmislimo kako Prijedor dovesti u ravnopravan položaj sa drugim regijama, jer ako neko ko je jednu, tri, četiri ili pet puta manji od nas, hoće studentski dom sa 1000 studenata, onda to već treba nas da zabrine šta je to s nama. Prijedor je bio centar sreza po nekadašnjem uređenju 60. godina prošlog vijeka, a 1990. izgubio taj status. Ponovo je ozvaničen novim prostornim planom Republike Srpske koji je usvojen u Narodnoj skupštini.